Glava 32. A Jakov otide svojim putem i sretoše ga anđeli Božji. A kad ih ugleda, Jakov reče: ovo je okol Božji, i prozva ono mjesto Mahanaim. I Jakov posla pred sobom glasnike k Ezavu bratu svojemu u zemlju Seir, krajinu Edomsku, i zapovjedi im govoreći: ovako kažite gospodaru mojemu Ezavu, sluga tvoj Jakov ovako kaže: bio sam došljak kod Labana i bavio se dosad, a imam volova i magaraca, ovaca i sluga i sluškinja, i poslah da javim tebi gospodaru svojemu, e da bih našao milost pred tobom. I vratiše se glasnici k Jakovu i rekoše mu: ido smo do brata tvojega Ezava, i eto, on ti ide ususret s 400 momaka. A Jakov se uplaši jako i zabrinu se, pa razdijeli svoje ljude i ovce i goveda i kamile u dvije čete i reče: ako Ezav udari na jednu četu i razbije je, da ako druga uteče. I reče Jakov: Bože, oca mojega Abrama i Bože, oca mojega Izaka, gospode koji si mi kazao, vrati se u zemlju svoju i u rod svoj i ja ću ti biti dobrotvor. Nije sam vrijedan tolike milosti i tolike vjere što si učinio sluzi svojemu, jer samo sa štapom svojim prijeđoh preko Jordana, a sada sam gospodar od dvije čete. Izbavi me iz ruku brata mojega, iz ruke Ezavove, jer se bojim da ne dođe i ubije mene i mater s djecom. A ti si kazao: zaista ja ću ti biti dobrotvor i učinit ću sjeme tvoje da ga bude kao pijeska morskoga koji se ne može izbrojiti od množine. I zanoći ondje onu noć i uze što mu dođe do ruke da pošalje na dar Ezavu bratu svojemu: 200 koza i 20 jaraca, 200 ovaca s 20 ovnova, 30 kamila dojilica s kamiladma, 40 krava s 10 teladi, 20 magarica s 10 magaradi. I predade ih slugama svojim, svako stado napose i reče slugama: idite naprijed predamnom, ostavljajući dosta mjesta između jednoga stada i drugoga. I zapovjedi prvomu govoreći: kad sreteš Ezava brata mojega, pa te zapita čiji si i kuda ideš i čije je to što goniš pred sobom, a ti reci: sluge tvojega Jakova, a ovo šalje nadar gospodaru svojemu Ezavu, pa eto i sam ide za nama. Tako zapovjedi i drugomu i trećemu i svima koji iđahu za stadom i reče: tako kažite Ezavu kad naiđete na nj. I još kažite: evo Jakov, sluga tvoj ide za nama, jer govoraše: ublažit ću ga darom koji ide predamnom, pa ću mu onda vidjeti lice, da ako me lijepo primi. Tako otide dar naprijed, a on prenoći onu noć kod čete svoje. I po noći usta i uze obje žene i dvije robinje i 11 djece svoje i prebrodi brod Jabok. A pošto njih uze i prevede preko potoka, preturi i ostalo što imaše. A kad osta Jakov sam, tada se jedan čovjek rvaše s njim do zore. I kad vidje da ga ne može svladati, udari ga po zglavku u stegnu, te se Jakovu iščaši stegno iz zglavka kad se čovjek rvaše s njim. Pa onda reče: pusti me, zora je. A Jakov mu reče: neću te pustiti dokle me ne blagosloviš. A čovjek mu reče: kako ti je ime? A on odgovori: Jakov. Tada mu reče: ocele se nećeš zvati Jakov, nego Izrael, jer si se junački borio i s Bogom i s ljudima i odolio si. A Jakov zapita i reče: kaži mi kako je tebi ime. A on reče: što pitaš kako mi je ime? I blagoslovi ga ondje. I Jakov nadjede ime onomu mjestu Fanuel, jer veli: Boga vidjeh licem k licu i duša se moja izbavi. I sunce mu se rodi kad prođe Fanuel i hramaše na stegno svoje. Zato sinovi Izraelovi ne jedu krajeva od mišića na zglavku u stegnu do današnjega dana, što se Jakovu povrijediše krajevi od mišića.